Pratite program radio televizije Stara Pazova, ovo su vesti dana. Priznavanje Kosova neće biti tema u Vašingtonu, niti ćemo dozvoliti da bude, poručuje predsednik Srbije Aleksandar Vučić. Videćemo da li će Albanci poštovati to što je Richard Grenell rekao oko nekandidovanja u međunarodnim organizacijama, rekao je Vučić. Specijalni izaslanik Evropske unije za dijalog Miroslav Lajčak stigao je u Prištinu i po dolasku poručio da ima datume, ali da ne može da ih objavi sada, jer mora da ih koordinira sa partnerima i da nema vremena za gubljenje. Kosovski predsednik Hašim Tači izjavio je da je poziv Sjedinjenih američkih država za sastanak 27. juna u Beloj kući korak napred za Kosovo i da je preduslov za stabilnost regiona. U poslednje 24 sata testirano je 5470 osoba, virus je registrovan kod njih 59, broj aktivnih slučajeva je 546, a na respiratorima je 15 pacijenata. Od početka epidemije u Srbiji je od COVID-19 preminulo 256 ljudi. Ministar zdravlja Zlatibor Lončar kaže da broj zaraženih koronavirusom isključivo zavisi od ponašanja pojedinca i da li se pridržavamo preporučenih mera. Isplata poslednjeg trećeg minimalca za oko 1.055.000 zaposlenih u 232.000 preduzeća koja su tražila ovaj vid podrške države počinje 7. jula, potvrđeno je u Ministarstvu financija. Novac u visini minimalne zarade oko 30.000 dinara biće uplaćen na namenske račune tih firmi. Prethodno su minimalne zarade isplaćene 7. maja i 4. juna. U okviru programa ekonomskih mera za ublažavanje negativnih posledica po domaću ekonomiju, poslodavci su tražili pomoć države u vidu isplate 3 minimalca u ukupnom iznosu od 750 evra, odnosno oko 90.000 dinara. Nakon priprema u nekoliko prethodnih dana, danas je asfaltirana pijaca u Novoj Pazovi. Novim asfaltom presvučeno je oko 2000 kvadrata pijačnog prostora, a staropazovačko javno-komunalno preduzeće Čistoća, u čijoj je pijaca nadležnosti, vratit će izmeštene tezge na njihova stara mesta, kako bi se već u nedelju prodaja i kupovina mogla obavljati na uređenom prostoru. Pijaca je bila u veoma lošem stanju i problem su predstavljala velika oštećenja upravo betona, a završne radove obišao je predsednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović, istakao da je opština za ovu investiciju izdvojila oko 3 miliona dinara. Izvođač radova je Sremput. Do kraja avgusta otvoren je poziv za sva nezaposlena lica koja se nalaze na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje, a koja žele da započnu sopstveni biznis na teritoriji opštine Stara Pazova. Subvencije za samozapošljavanje dodeljuju se u jednokratnom iznosu od 250.000 dinara, odnosno 270.000 dinara ukoliko se radi o osobama sa invaliditetom. Nezaposlena lica koja ostvare pravo na subvenciju imaju obavezu da rade 12 meseci od dana otpočinjanja biznisa. Nadležna filijala Nacionalne službe za zapošljavanje i opština Stara Pazova za ovu namenu izdvojili su 2 miliona dinara. Detaljnije informacije mogu se dobiti u ispostavi Sremsko-Mitrovačke filijale Nacionalne službe za zapošljavanje u Staroj Pazovi ili na zvaničnom sajtu opštine u odeljku javni pozivi i konkursi. Na trgu u naselju Banovci Dunav otvorena je mobilna ekspozitura Banke Poštanska štedionica u kojoj će lokalno stanovništvo moći da ostvari sve usluge u bankarstvu. Pošto je ovo naselje u velikoj ekspanziji sa naglim porastom broja stanovnika, bila je potreba za otvaranjem ove banke s obzirom na to da je tu do sada bila samo jedna banka, a kada se steknu uslovi, ekspozitura Poštanske štedionice biće otvorena i u Novoj Pazovi, najavio je predsednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović. Ova se ekspozitura otvara u okviru akcije Bliže vama, biće zaposlene 3 osobe, a radno vreme će biti prilagođeno građanima, rekao je predsednik izvršnog odbora Banke Poštanska štedionica Bojan Kekić. Tokom ove nedelje na teritoriji opštine Stara Pazova trebalo bi da bude realizovan tretman suzbijanja odraslih formi komaraca iz vazduha i sa zemlje. Tretmanom sa zemlje ULV metodom hladnog zamagljivanja biće obuhvaćena Stara i Nova Pazova, Vojka, Golubinci i Krnješevci, dok su tretmanom iz vazduha obuhvaćeni Stari i Novi Banovci, Belegiš i Surduk. Ukoliko se steknu optimalni meteorološki uslovi, tretman će se vršiti od 18 do 22 sata. Pčelari se upozoravaju da uklone košnice najmanje 5 km od navedenih mesta tretiranja, s obzirom da je preparat toksičan za pčele i da njegovo dejstvo traje 3 dana.
Za realizaciju 372 projekata iz oblasti kulturnog nasleđa, književnog, scenskog i muzičkog stvaralaštva, filmske i vizualne umetnosti i kulture i umetnosti nacionalnih manjina, koji će tokom godine biti sprovedeni na teritoriji Vojvodine, pokrajinska vlada izdvojila je 101 milion dinara. Podršku u realizaciji projekata dobilo je Slovačko kulturno-umetničko društvo Heroj Janko Čmelik u Staroj Pazovi povodom obeležavanja 250 godina Slovaka u Staroj Pazovi, zatim Staropazovački centar za kulturu koji će tokom godine organizovati svečanu akademiju povodom obeležavanja 60 godina rada i Staropazovački art centar Hleba i igara za pozorišnu predstavu. Pored toga, pokrajinska vlada izdvojila je sredstva za nabavku knjiga u Staropazovačkoj narodnoj biblioteci Dositej Obradović. Nakon tromesečne pauze, sinoć su se u Staropazovačkom slovačkom kulturno-umetničkom društvu Heroj Janko Čmelik okupili članovi kako bi se dogovorili o radu u narednom periodu. S obzirom na to da su sve manifestacije i festivali kako u Srbiji, tako i u Slovačkoj gde je trebalo da putuju otkazani, probe se neće održavati do septembra, ali će se zato letnji period iskoristiti za uređivanje unutrašnjosti Slovačkog narodnog doma, što je finansijski pomogla opština Stara Pazova. Predsednik opštine Đorđe Radinović je izrazio zadovoljstvo brojnim aktivnostima u ovom društvu i najavio podršku lokalne samouprave i u narednom periodu. Predsednica Skuda, Ljubuška Lagatoš, je najavila centralnu proslavu 250 godina dolaska Slovaka u Staru Pazovu drugog vikenda u oktobru, a već u četvrtak, 25. juna, biće održano svečano bogosluženje u Slovačkoj evangeličkoj crkvi kako bi se obeležilo 2,5 veka od osnivanja ove crkve u Staroj Pazovi. Na sednici odbora za hitna pitanja Fudbalskog saveza Srbije, koja je održana danas, doneta je odluka da grad domaćin finalne utakmice Kupa Srbije za sezonu 2019. odnosno 2020. bude Niš. Utakmica će se odigrati na gradskom stadionu 24. juna. Žreb za nominalnog domaćina je u sredu od 13 časova u prostorijama Fudbalskog saveza Srbije, a u finalu se sastaju Partizan i Vojvodina. Sutra promenljivo oblačno, mestimično s kišom, pljuskovima i grmljavinom. Vetar slabi, umeren zapadni i severozapadni, najniža temperatura od 12 do 16, najviše od 23 do 26 stepeni. Republički hidrometeorološki zavod izdao je upozorenje na lokalnu pojavu grmljavina sa količinom padavina do 10 litara po metru kvadratnom u periodu do 3 sata. Biometeorološka situacija može izazvati uobičajene tegobe kod većine hroničnih bolesnika. Osobama sa srčanim problemima i astmatičarima savetuje se izvestan oprez, a meteoropatske reakcije su moguće u blažoj formi. Pratili ste vesti, hvala vam na pažnji, prijatno!